Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme reče Isus: Slavim te, Oče, Gospodaru neba i zemlje, što si ovo sakrio od mudrih i umnih, a objavio malenima. Da, Oče, tako se tebi svidjelo. Sve je meni predao Otac moj i nitko ne pozna Sina doli Otac, niti tko pozna Oca doli Sin i onaj kome Sin hoće objaviti. Dođite k meni svi koji ste izmoreni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite jara moj na sebe, učite se od mene, jer sam krotka i ponizna srca i naći ćete spokoj dušama svojim. Uistinu, jaram je moj sladak i breme moje lako. Dragi brate, draga sestro, dobrodošao pod još jednu smokvu. Pozdravljam te i blagoslivljam iz kapelice u Puli kod sestara Milosrdnog Isusa. To je družba koja je došla iz Poljske preko Svete Faustine, koja za života nije uspjela ući u tu novu družbu, ali i nakon njezine smrti, njezin duhovnik je osnovao družbu koju je Gospodin njoj na srce utisnuo, da ona bude ta koja će tu družbu na neki način pokrenuti. I ona ju je pokrenula, iako sama nikad nije u nju ušla. I velika je milost da i u Hrvatskoj postoje sestre Milosrdnog Isusa, i ovdje u Puli su takove 3 sestre. Pa molite za njih da ih bude u Hrvatskoj sve više. Božansko milosrđe nas na poseban način može uputiti u današnje Evanđelje, da razumijemo ono što znači odmoriti se u Gospodinu, u božanskom milosrđu, uroniti svoj život u more božanskoga milosrđa. Jedini preduvjet za to je ponizno srce koje je svjesno da je potrebno božanskoga milosrđa. Oholost se protivi tomu i misli: ja sam dovoljno dobar, meni ne treba Bog, meni ne treba, moje srce više ne treba mijenjati, ja sam dobar, pametan, ovakav, onakav. Evo, to je ta jedna oholost koja spriječava da božansko milosrđe zahvaća tvoj život i da te mijenja. Pa evo reci, budi i ti danas ovaj maleni o kojem govori Isus i dopusti mu da te mijenja. Malenost je upravo to, biti svjestan da potreban sam božanskoga milosrđa. Potreban sam oproštenja grijeha, želim raditi na sebi, želim biti sve više uronjen u božansko milosrđe. I to ne isključuje onda da ću biti i pametan i uman u isto vrijeme. Isus govori da umnici i mudri neće razumjeti kraljevstva Božjega, nego tajstva daje malenima, ali tu se pod umnici ne misli umnik na pozitivan način, nego više na jedan ohol način. Onaj ko misli da po svojim snagama, po svojoj pameti da je veći od drugih i da mu božansko milosrđe ne treba i slično. On teško razumije srcem. On gleda samo svojom pameću i razumom, klanja se samom sebi i svojoj pameti i svom razumu i slično, a zapravo nema mudrosti, nema iskrene poniznosti i pravoga razumijevanja od tajstava Božjih. Sveto pismo i Božje tajstva ne možemo razumjeti po svojim snagama i na silu i po svojoj pameti, nego samo po ključu poniznosti. Ako imamo taj ključ poniznosti, onda će i naš razum i naša pamet također biti u službi Božjega dara i povezano sa božanskim milosrđem. Tada će i moja pamet i moj razum mi pomagati da još dublje razumijem od tajstva vjere, jer mi Božja milost daje da to mogu razumjeti. Razumjeti o tajstvu Božje je dar. To ne možemo nasilno naučiti.
samo ponizno primiti. Bilo je puno svetaca koji su bili jako učeni, poput svetoga Tome Akvinskoga, a u isto vrijeme i oni su ti maleni o kojima danas Isus govori, jer su pred njim ponizni, jer su svjesni da sami ne mogu razumjeti tajstva Božja, nego uvijek mole i Duha Svetoga da ih vodi i u tom intelektualnom radu i učenju. Stoga prava teologija mora biti povezana sa pobožnošću, molitvom i poniznošću. U suprotnom, ona je jako ohola i opasna, i bezvrijedna i besplodna. A prava teologija mijenja čovjekovo srce i povezana je sa molitvenim životom i poniznim stavom. Bilo je i svetaca koji su bili praktički nepismeni, a imali su veliku mudrost Božju u svom životu i u svom srcu. Oni su također ti maleni. Dakle, malenost je ključna riječ. Maleni mogu biti jako učeni, a mogu biti i manje učeni, a zajedničko im je to da Duh Božji djeluje u njima i da je Bog velik u njima. I oni postaju veliki upravo u toj svojoj malenosti i jednostavnosti, jer svoje snage stavljaju u božansko milosrđe. I svjesni su da su potrebni toga milosrđa. I ne boje se priznati svoju slabost. Pa danas, evo, priznaj to da si slab, ali želiš da se Božja snaga u tebi nastane i očituje. I prikaži Gospodinu ovaj svoj intelekt, svoj razum, svoju pamet i svoju volju, da je vodi, blagoslivlja i posvećuje u jednom duhu poniznosti, da sve služi onda na slavu Božju. Evo, sve tvoje sposobnosti koje su ti darovane, neka sve služi u poniznosti Gospodinu i drugima i budi malen na takav način, a tad ćeš biti veliki. Bog će biti velik u tebi i ti njemu, jer si svjestan da bez njega ne možeš učiniti ništa. Evo, neka nas blagoslovi sve Gospodin, milosrdni naš Gospodin Isus Krist, po zagovoru svete Faustine i blaženog Mihaela Sopoćka, evo, koji su na slici u ovoj kapelici iza mene u Puli. Svako vam dobro i Božji blagoslov. I naravno neka vas blagoslovi po zagovoru presvete Djevice Marije, najveće od svih svetih. Ona je bez konkurencije. I nemojte nikada zaboraviti na Gospinu prisutnost u svom životu. Prisutnost bezgrešne. Božja proslava je najočitija u njoj. Ona je najveća malenost u smislu te čistoće i neznatnosti pred Gospodinom i baš zato je postala najveća. Pa po njezinom uzoru i ti uđi u to tajstvo malenosti. I neka te prati vazda njezin premoćni zagovor i primjer.